Dobroveče, vi pratite vesti. Konstitutivna sednica Skupštine grada Beograda odložena je za 1. mart zbog nedostatka kvoruma. U sali nije bilo poslanika liste Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane, Socijalističke partije Srbije i liste Mi glas iz naroda. Lista Srbija protiv nasilja navodi da je reč o velikoj pobedi opozicije, dok predsjednik privremenog organa grada Beograda Aleksandar Šapić navodi da će pobedu od 17. decembra potvrditi ako dođe do ponovljenih izbora. Nosilac liste Mi glas iz naroda Branimir Nestorović rekao je danas da su Aleksandar Jerković i Vesna Ilić dvoje odbornika koji su odmah nakon izbora prekinuli svaki kontakt sa pokretom i ponovio da ne žele da budu tas na vagi i da je najbolje rešenje raspisivanje novih beogradskih izbora. Najavljeno je da će sednici prisustovati s njihove strane 60 odbornika, ali niko nije došao, što govori da oni većinu nemaju, rekao je Vladimir Obradović iz odborničke grupe Srbija protiv nasilja. Tokom proteklog praznika saobraćajna policija sprovela je mere pojačane kontrole saobraćaja na putevima Srbije, tokom kojih je otkriveno ukupno 19.067 saobraćajnih prekršaja, izjavio je major Aleksandar Radenković ispred uprave saobraćajne policije MUP-a. On je kazao da je u periodu od 14. do 18. februara saobraćajna policija sankcionisala 10.921 prekršaj prekoračenja brzine, 1066 prekršaja upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola, 212 lica je zadržano na trežnjenju, a 78 vozača je isključeno iz saobraćaja jer su vozili pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Ministarstvo odbrane je od 15. februara raspisalo konkurs za upis učenika i kadeta u vojne škole u školsku 2024-25. Godinu. Svi kandidati moraju pristupiti psihološkom testiranju, medicinskom testiranju, testu znanja iz matematike i testu znanja iz fizičkih sposobnosti. Svi zainteresovani mogu svaki subote u periodu od 10 do 13 časova da dođu i upoznaju se sa životom i radom svih kadeta, kao i sa svim uslovima koje Vojna akademija nudi. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije raspisalo je konkurs za upis u prvi razred srednje škole unutrašnjih poslova Jakovne Nadović u Sremskoj Kamenici. Posle 14 godina na inicijativu ministra Bratislava Gašića usvojena je odluka o ponovnom osnivanju škole, te je prošle godine u prvoj generaciji upisan 231 učenik. U školskoj 2024-25. Godini konkurs je otvoren za 224 mesta i traje do 26. februara. Major Miroslav Janković, komandir policijske ispostave Stara Pazova, je za radioteleviziju Stara Pazova istakao najvažnije detalje konkursa. Uslov za upis je da je dete državljanin Srbije i da ima prebivalište najmanje godinu dana u zemlji, da ima manje od 17 godina, da se protiv kandidata ne vodi krivični postupak ili da mu nije izrečena vaspitna mera ili kazna maloletničkog zatvora. Može se konkurisati direktno u školi ili dolaskom u policijske stanice u Staroj ili Novoj Pazovi, objasnio je major Janković. Prijemni ispit, koji je eliminacionog karaktera, odvija se u 3 dana. Održava se u srednjoj školi unutrašnjih poslova, u Zavodu za zdravstvenu zaštitu radnika MUP-a i na Kriminalističko-policijskom univerzitetu. Nakon završetka ove srednje škole, koja je internatskog tipa, učenici mogu odmah da se zaposle, a također postoji mogućnost upisivanja bilo kog fakulteta. Od danas je ponovo moguća naplata računa za struju na šalterima Elektroprivrede Srbije. Šalteri nisu radili više od 2 meseca zbog hakerskog napada. Vršilac dužnosti generalnog direktora EPS-a Dušan Živković rekao je da ponovo rade svi šalteri EPS-a u celoj Srbiji, kao i da je oko 340.000 korisnika napravilo nalog na portalu Uvid u račun, putem kojeg također mogu da plate svoje račune za struju. Istakao je da manje od 20% potrošača plaća račune na šalterima i da veruje da će se ponudom novih usluga taj broj i dalje smanjivati. Živković je naveo da je snabdevanje potrošača bilo sigurno i stabilno u prazničnom periodu i da je sistem bio bezbedan sve vreme.
Rok veče pod nazivom Nekad i sad okupilo je u subotu u Domu kulture u Vojki muzičare koji su svirali nekad, koji su počinjali davne 1964. godine, ali i one koji sada stasavaju i bave se muzikom. Prva rok grupa u Vojki, Strele, osnovana je 1964. godine, a odmah potom i mnogi druge koje su ostavile trag na sremskoj rock sceni. Ovogodišnja manifestacija bila je posebna po međunarodnom karakteru, jer su pored benda Vetrovite vile i VKV po prvi put nastupili i muzičari iz Slovenije, odnosno Kočevska orkestar. Okupljanje koje se održava već 16. godinu zaredom podržala je opština Stara Pazova kao i mesna zajednica Vojka. Karatisti karate kluba Mladost Nova Pazova Rauković Anđela i Đorđe Grubić vratili su se sa evropskog prvenstva za kadete i junijere održanom prošlog vikenda u Gruziji. Žreb nije bio naklonjen našim takmičarima, tako je Anđela već u prvom kolu za protivnicu imala jaku predstavnicu Nemačke, od koje je izgubila. Đorđe je u prvom meču savladao neugodnog predstavnika Azerbejdžana da bi drugim sudijskim preglasavanjem, a nakon nerešenog rezultata borbe, izgubio od glavnog favorita predstavnika Italije. Prema rečima trenera Miloša Raukovića, zahvaljujući podršci opštine Stara Pazova i svih koji pomažu klub i finansijski i na druge načine, karate klub Mladost uspeva da godinama održi najviši nivo treninga i rezultata na domaćem terenu, što je neophodan uslov da se imaju reprezentativci. Odbojkašice Jedinstva pobedile su u subotu na domaćem terenu komšijsku ekipu Inđiju u 17. kolu Banka Poštanska štedionica Super Lige Srbije maksimalnim rezultatom 3-0. U narednom 18. kolu Jedinstvo sutra gostuje ekipi Tenta u Obrenovcu. Predstojeći vikend je važan za Staropazovčanke jer će u nedelju 25. februara igrati u finalu kupa koje će se održati u Obrenovcu. Odbojkašica Mladinca izgubila su u 17. kolu Super Lige od Tenta 3-0. U narednom kolu Mladinac sutra gostuje Spartaku u Subotici. Odbojkaši Jedinstva su također proteklog vikenda izgubili od Radničkog u Kragujevcu 3-0. U 18. kolu Staropazovčani će sutra ugostiti ekipu Takova. U okviru 14. kola Super Lige Srbije Kuglaši Jadrana iz Golubinaca poraženi su prethodnog vikenda u Beogradu od Crvene zvezde rezultatom 5-3. Jadran se nalazi na petom mestu na tabeli sa osvojenih 13 bodova. 15. kolo Jadran igra u subotu 24. februara u Golubincima protiv ekipe Kordun koja je poslednja na superligaškoj tabeli. Utakmica počinje u 16 časova. Utorak umereno do potpuno oblačno, ponegde sa slabom kišom, dok je u višim planinskim predelima moguć slab snijeg. Na severu suvo. Vetar slab i umeren, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 0 do 6, najviše od 10 do 14 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.